Ok, nadam se da ste spremni za nastavak ovog događanja. Kreće 9 kratkih poster prezentacija koje će se predstaviti u 3 minute. Bićemo jako strogi sa štopericom, stoga krećemo odmah i prozivam samo imena, a vi nastavljate sa naslovom postera. Nadam se da je spreman profesor doktor znanosti Valerije Vrček sa Farmaceutsko-biokemijskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Vaše 3 minute. Dobar dan svima, hvala na pozivu. 3 minute, dobro. Naslov je moje prezentacije Kemijska sudbina lijekova in silico. In silico znači da smo zapravo prilično žestoki korisnici alata, komputacijskih alata na Supeku. Ovdje su imena ne samo moje, nego i mog doktoranda, a Ivana, Lea, Petra, Dora, one su studentice, znači ovo je i znanstveni i obrazovni projekt. Onaj lijek koji ste danas progutali ujutro završit će u okolišu. Dakle, lijekovi u okolišu, to je jedna top ekološka tema. Nemam vremena za duži uvod. Mi na Supeku koristimo vrlo sofisticirane softvere koji predviđaju kemijsku sudbinu lijekova u okolišu. Što je to kemijska sudbina? To je zapravo priča o njihovoj razgradnji, priča o njihovoj koncentraciji, o njihovim svojstvima, o njihovim pregrađivanjima, produktima itd. To je vrlo teško uhvatiti rukama, ribičkim štapom ili nekako. Mi to pokušavamo objasniti i predvidjeti komputacijski. Postavljamo neka pitanja, kao što se ovo vidite gdje se kloriraju antibiotici. To znači lijekovi koji ulaze u otpadne vode bit će klorirane, to znate, i to kloriranje zapravo pokreće mnoge kemijske reakcije u strukturi lijekova, oni se pretvaraju u svašta. U što mi pokušamo odgovoriti, predvidjeti, pa baš kao i na ovom plenarnom predavanju. Ljudi sjede u podrumu, ne vide oblaka, ali najavljuju kišu. Tako i mi nismo na terenu, nismo u okolišu, mi na softverima in silico pokušavamo predvidjeti u što se to pretvaraju lijekovi. Dakle, kloriranje je jedan ključni proces u toj priči. Isto tako možemo promatrati zanimljive pojave lijekova u okolišu. Kada se kloriraju noću, danju se vraćaju u početnu strukturu, mi ih nazivamo zombi lijekovi, toga ima i u literaturi. Ovdje se radi o lijekovima protiv raka koji naravno završavaju također u okolišu kao i svi drugi lijekovi. Dakle, mi koristimo kvantno-kemijske programe, mi računamo strukture, mi računamo energije, mi otkrivamo mehanizme, predviđamo i objašnjavamo ono što drugi vide eksperimentalno. Zadnje pitanje na koje možemo odgovoriti je kako predvidjeti kiselost lijekova. Kiselost je važno svojstvo svake strukture, svake molekule, Coca-Cola, što god hoćete. Dakle, mi tu kiselost možemo predvidjeti koristeći opet kvantno-kemijske programe. Konkretno radi se o Gaussijanu, Orki, sve što je instalirano na Supeku, mi sve to konzumiramo. Dakle, in silico predviđamo kemijsku sudbinu lijekova u okolišu. Ja mislim da je to 3 minute. Hvala. Hvala vam na točnosti. A slijedi nam doktor znanosti Ivan Hip s Geotehničkog fakulteta Sveučilišta u znanosti. 3 minute. Dobar dan, ja sam Ivan Hip i zajedno sa svojim kolegama iz Meksika izračunali smo konstantu raspada u Schwingerovom modelu koristeći računalne resurse srca. Danas kad su računala ušla u sve pore života, nije na odmet podsjetiti da su zapravo prva prava, takozvana von Neumannova računala, razvijena u okviru projekta Manhattan i korištena su upravo za proračune iz nuklearne fizike. Naravno da se računala i dalje koriste za proračune iz fizike, s tim da možemo zaviriti još jedan korak dublje u strukturu materije, možemo zaista izračunati svojstva elementarnih čestica kao što su protoni, neutroni, pioni, mezoni, zahvaljujući tome što poznajemo teoriju jake nuklearne sile, a to je kvantna kromodinamika. Međutim, problem sa kvantnom kromodinamikom da je izuzetno složena teorija i da bi iz nje mogli dobiti nekakve suvisle predikcije, morate ju formulirati morate prostor vrijeme diskretizirati i formulirati na rešetke, kao što je to koncipirao Nobelovac Kenneth Wilson u svom čuvenom radu
objavljenom u časopisu Physical Review Day američkog fizikalnog društva 1974. godine. On je znači zamislio teoriju polja na rešetki tako da je u točkama 4D prostor vremena postavio kvarkove koji se onda moraju zbog antikomutativnosti, s su fermioni, reprezentirati takozvanim Grassmannovim varijablama, a na spojnice je postavio takozvano baždarno polje koje opisuje interakciju između kvarkova. To se radi o gluonima koji se reprezentiraju sa elementima grupe SU3 sa matricama. E sad, naravno, ako to sve još morate simulirati u 4D, onda morate imati stvarno masovno paralelno superračunalo i postavlja se pitanje što možete napraviti ako imate samo Izabelu, kao što je bio moj slučaj prije par godina kad sam počeo s ovim projektom. Pa jedna od mogućnosti je da se odaberete neku jednostavniju baždarnu teoriju, ali koja ima slična svojstva kao i kvantna kromodinamika i pokušate primijeniti metode teorije i algoritme teorije polja na rešetki da biste izračunali neke interesantne fizikalne parametre. To je upravo ono što smo s kolegama napravili. Izračunali smo konstantu raspada piona u Schwingerovom modelu po analogiji sa kvantnom kromodinamikom na 3 različita načina i na sva 3 načina dobili smo konzistentni rezultat. Ono na što sam posebno ponosan, danas u doba, da tako velim, novokomponiranih časopisa, naš rad objavljen je upravo u Physical Review Day, u časopisu u kojem je Kenneth Wilson objavio svoj pionirski rad kojim je utemeljio teoriju polja na rešetki. Hvala. Hvala vam. Slijedi nam Marta Bošnjaković s instituta Ruđer Bošković. Evo ovako, znači ja sam Marta i dolazim s instituta Ruđer Bošković iz relativno nedavno osnovane grupe za računalnu biologiju i translacijsku medicinu i ukratko ću vam reći s čime se bavimo, znači nešto o cage sekvenciranju i načinima na koje procesiramo podatke koje dobijemo. E sad, znači, što je cage sekvenciranje? Kako svaka stanica u jednom organizmu sadrži iste gene, odnosno istu DNA, ali oni se ne aktiviraju u isto vrijeme i na isti način, mi zapravo pokušavamo otkriti kako to funkcionira, kako se različiti geni uključuju. I cage sekvenciranje je tu bitno jer daje vrlo preciznu informaciju o tome gdje DNA, odnosno geni počinju sa radom. Sama DNA se sastoji od građevnih jedinica koje su međusobno povezane u određenom ponavljajućem redoslijedu, a sekvenciranje je postupak kojim taj redoslijed određujemo. I na taj način otkrivamo važne informacije koje slijed nosi, što omogućava bolje razumijevanje funkcije i uloge u biološkim procesima različitih slijedova. E sad, napredak metoda kojima se brže i učinkovito može obraditi veliki broj uzoraka, odnosno visokoprotočnih metoda sekvenciranja, donosi sa sobom i velike količine podataka, za kojima onda postoji potreba za većim računalnim resursima i novim računalnim alatima. I zbog toga se u biologiji sve više počinju konstruirati programski tokovi koji omogućuje automatiziranu obradu sirovih podataka. I u ovom smo slučaju mi koristili programski jezik Nextflow koji omogućuje puno fleksibilnije definiranje i automatsko izvođenje složenih programskih tokova kao što su nužni za analizu cage flow podataka. Ovdje imamo neke osnovne informacije o cage flowu. Omogućeno je pokretanje na različitim platformama, jednostavno je upravljanje verzijama programa pomoću njega i postoje već mnogi bioinformatički programski tokovi koji su unutar Nextflow baze. I što se tiče našeg konkretno cage flow programskog toka, ovdje imamo prikaz u obliku metroa gdje vidimo osnovne ulazne elemente, izlazne elemente te opcije puteva koje možemo koristiti. I u našem slučaju smo koristili taj cage flow, programski tok i infrastrukturu srca kako bi uspjeli što efikasnije analizirati tu veliku količinu podataka, što bi bilo puno sporije da nam to nije bilo dostupno. Tako da to je generalno to. Hvala.
Hvala. Molim izvanrednu profesoricu, doktoricu znanosti Ivanu Grčić s Geotehničkog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Izvolite. Hvala. S ovim samo, jel da? Da. Ok, ipak ću se vratiti. Evo, ja ću sad probati u 3 minute, možda i čak malo manje, ispričati kako je jedna neznalica napravila film koristeći umjetnu inteligenciju. Dakle, ja sam kemijski inženjer, nikakva multimedija nije u pozadini. Ideja je zapravo bila kako na jedan zanimljiv i pomalo provokativan način ukazati na jednu potrebu za našom strukom. I krenula sam od nekakve ideje scenarija. Evo, ovo je cijeli scenarij koji vidite na jednom postitu, dakle jedan vrlo mali scenarij koji sam složila, koji sam kasnije dorađivala. Nakon tog scenarija, ono što sam pitala dečke, obično su to uvijek dečki koji se bave umjetnom inteligencijom, da mi naprave film iz mog scenarija na postitu. Svi su rekli ne može se, to je nemoguće, možemo ti generirati po 2 sekunde, nemamo vremena, morali bi raditi noću. I kad mi neko kaže ne može, ja kažem baš može, ja ću to napraviti, sad ćete vidjeti. I ja sam to napravila. Prvo sam upisala taj mali scenarij, dobila neki wow filmić, ali to nije to. To nije moj scenarij koji sam ja htjela, to nisu scene koje sam ja htjela vidjeti na tom filmiću. Onda sam se malo poigrala sa konkretnim scenarijem, sa prijevodom i tako dalje, više platformi. U 2 tjedna dobila sam nešto, ali onda je krenulo 2 mjeseca rada da bi došla do ovakve jedne metodologije koju sam osmislila. Koristila sam Canvu za generiranje slika, Galaxy AI za oživljavanje tih fotografija, Vislu za glavni film i za izmjenu svih ovih isječaka od nekoliko sekundi i na kraju Filmoru da bi to sve uklopila sa efektima, tekstom, muzikom i tako dalje. Ono što sam uspjela iz svog avatara izraditi, dakle jednu lijepu, zanimljivu i pravilnu glumicu koja je fotogenična za razliku od ove stvarne, dakle jednu digitalnu sebe koja se provlačila u dijelu filma kao nekakav deus ex machina. Dakle, ipak se radilo o mom filmu na koji sam ponosna i konačan rezultat možete zapratiti na mom YouTube kanalu. Dakle, Ivana Grčić 1459, to je jedini film koji je trenutno tamo postavljen. Na kraju je ispao film koji traje 4,5 minute, za razliku od one 2 minute koje sam ja htjela da to bude. Poanta ovog svega je da se ipak sve može. I ono što je meni posebno dobro, što cijelo vrijeme dok sam to radila, to jesu bile možda 2 mjeseca neprospavanih noći i cijelih vikenda rada, jer za 6 sekundi filma treba vam sigurno sat i 45 minuta da bi nešto napravili što želite. Osjećala sam se kao kapetanica Janeway koja je samo rekla kompjuteru što želi, kompjuter joj je to dao. Pa eto, meni je to bilo posebno dobro. Još sam ja filmića poslije toga napravila, ali kao i uvijek prvi se pamte i taj filmić kojeg možete vidjeti, mi je ipak možda jedan od najboljih do sad. Iako je prvi. Nije savršen, sigurno još se daju ispolirati efekti i sve ostalo, ali eto, to je jedan dobar film sa jednom dobrom pričom. Pa eto, pogledajte ga. I na posteru možete vidjeti tamo zapravo malo više detalja. Mislim da sam u 2 minute, ali jesam? Odlično. Odlično. Evo, hvala vam. Zapravo, najviše mi je žao što ne stignemo vidjeti video, ali pogledajte sami. Video možete vidjeti. Da. Sljedeće molim Ivanu Sudarević s Veleučilišta u Karlovcu. Odlično. Dobar dan svima. Ja ću vam pokazati kako smo koristili SharePoint u osiguravanju kvalitete. Dakle, nakon reakreditacije izrađen je akcijski plan prema kojemu je trebalo pratiti skoro 200 aktivnosti u 3 godine. I za početak smo, dakle, da bi osigurali praćenje i izvješćivanje, dokumente pohranjivali lokalno u Uredu za kvalitetu, dakle na našoj mreži za pohranjivanje dokumenata i razmjenu, no to nam nije bilo učinkovito za praćenje i izvješćivanje, pa smo onda 2024. svu dokumentaciju prebacili na SharePoint i odlučili smo izraditi web mjesto, što je bilo relativno jednostavno zbog ponuđenih predložaka i gotovih web dijelova koje smo koristili, dakle, za oblikovanje teksta, linkova, kao što vidite kalendare i ovog zgodnog odbrojavanja. To je bilo vrlo učinkovito i mogli smo svim našim odgovornim osobama na jednom mjestu omogućiti pristup informacijama i uputama. Za odgovorne osobe izradili smo posebne web stranice gdje su imali detaljne informacije o svojim aktivnostima i tamo smo im omogućili da učitaju dokumente kroz
prikaz ovog foldera, dakle iz biblioteke dokumenata. To smo sve organizirali upravo prema akcijskom planu, dakle prema odgovornim osobama, oznakama aktivnosti i rokovima, a za ove hijerarhijski krajnje dokumente izradili smo linkove koje smo kasnije ubacili u završno izvješće da bi AZVO imao pristup dokumentima. Glavnu smo evidenciju vodili lokalno u Excelu, ali smo ju dakle redovno sinhronizirali pomoću opcije Export to Excel s podacima o učtenim dokumentima na SharePointu, a taj smo lokalni Excel koristili za interne izvješća prema upravi. 2 zahtjevna zadatka smo automatizirali pomoću alata Power Automate, a to su izrada linkova i slanje e-maila, odnosno e-mail obavijesti o učtenim dokumentima. Te obavijesti zaprimali su prodekani i Ured za kvalitetu i tako smo osigurali ažurno praćenje i kontrolu. Ovo je završno izvješće u koje smo ugradili dakle, ove linkove i sve skupa je za nas završilo više nego pozitivno. Dakle, dobili smo dopusnicu, ali dobili smo i poticaj za nove inovacije i rješenja. Pa se tako unazad godinu dana SharePoint sve više koristi na veleučilištu. Vidite da imamo sad dosta tih web mjesta novih, korisnici se organiziraju u grupe kako bi mogli online koordinirati, pratiti i provoditi svoje aktivnosti i svakako mislimo proširiti korištenje SharePointa na veleučilištu i unaprijediti s njim i naš unutarnji sustav osiguranja kvalitete. Evo, hvala vam svima na pažnji. Hvala. Dora Štublin sa Sveučilišta u Zadru, nam je broj 6. Dobar dan svima. Moj cilj je danas kratko vam predstaviti kako smo mi na EkoEho projektu koristili različite 3D tehnologije u znanstvene i edukativne svrhe. EkoEho je znanstveni projekt usmjeren na istraživanje tehnološkog napretka i društvene organizacije prapovijesnih zajednica na planini Biokovo i u tom kontekstu najvažniji izvor podataka su nam ukopi u tumulima, odnosno u kamenim gomilama. Istraživanjem tih tumulima dolazimo do kostiju koje nam u biti predstavljaju jako relevantan izvor podataka jer C14 analizama dolazimo do saznanja koja je starost tih ukopa, ali i o načinu života tih prapovijesnih ljudi, kao i o njihovoj prehrani i načinu smrti. U tom kontekstu osobito su nam zanimljivi nalazi lubanja. Njihovim skeniranjem dobivamo detaljne 3D modele na temelju kojih ćemo izraditi računalnu forenzičku facijalnu rekonstrukciju pokojnika i na taj način ćemo vidjeti kako su zapravo ljudi koji su živjeli prije nekoliko tisuća godina na planini izgledali. Uz tu usko znanstvenu svrhu modele već sad koristimo u druge, osobito u edukativne svrhe. 3D ispisom smo napravili njihove fizičke modele i te fizičke modele kao i ove digitalne koristimo u nastavi na Sveučilištu u Zadru na nekoliko odjela. Također uz tu primjenu u studijskom programu 3D ispise koristimo za arheološke radionice i to se pokazalo kao izvrstan način da se ostvari taktilni aspekt edukacije i da se znanstvena istraživanja približi mlađim generacijama. Zaključno bi istaknula da korištenje 3D tehnologija u sklopu ovog EkoEho projekta vidimo kao vrlo zanimljiv i dobar primjer da se unaprijedi istraživanje i zaštita kulturne baštine, ali da se također i usuvremene metode edukacije u humanističkim znanostima koje su još uvijek mahom orijentirane na tradicionalne metode. Hvala. Hvala. A sada molim Branimira Kolareka s Instituta Ruđer Bošković. Zamislite da trebate napraviti ultra precizan 3D model vrijednog muzejskog predmeta koristeći stotine fotografije visoke rezolucije. Restauratori to često rade putem 3D fotogrametrije, međutim na njihovim standardnim računalima taj proces može trajati danima čineći računalo potpuno neupotrebljivo za bilo šta drugo. U suradnji sa kolegama sa Restauratorskog zavoda iskoristili smo HPC i infrastrukturu koja nam pruža srce da vidimo koliko možemo ubrzati taj proces.
Usporedili smo performanse srce HPC sustava sa modernim Apple M4 računalom. Testirali smo i rad preko grafičkog sučelja na HPC-u jer kolege restauratori ne koriste terminal. Rezultati su bili izvrsni. Obrada je trajala, obrada koja na običnom računalu traje skoro 2 dana, na HPC-u smo dobili za 12 sati i to je skoro 3,5 puta ubrzanje. I ako želite detaljnu usporedbu vremena po procesima, možemo porazgovarati o iskustvu korištenja putem grafičkog sučelja i prokomentirati sve rezultate, tako da pozivam vas da dođete do postara broj 7 i rado ću podijeliti iskustva. Hvala. Hvala. A sada molim izvanrednog profesora doktora znanosti Vladimira Pleštinu s Fakulteta elektronike, strojarstva i brodogradnje Sveučilišta u Splitu i Tomislav Seser s Veleučilišta u Spiri. Ili ko? Jedan dolazi. Aspira. Jel vi ostajete na postoru 9? Ne, kolega. Dobro, onda smo na predzadnjem. Dobar dan svima. Evo, znači, ovdje se radi o jednom sustavu koji je u biti ideja da se integrira sve ono što je potrebno i na bilo kakvoj ustanovi, naročito na visokoškolskim ustanovama, a to je evidencija radnog vremena, evidencija nastave i u ovom slučaju i kontrola pristupa. Znači, obzirom da nastavno i nenastavno osoblje koriste RFID kartice za znači, evidenciju radnog vremena, studenti imaju studentske iksice, ideja je bila integrirati sustav kako bi se sa jednom postojećom iskaznicom svi mogli evidentirati i ulaziti naravno u prostorije. Sustav kontrole pristupa je zamišljen tako da, znači, sukladno rasporedu svaka učionica ima svoj kontroler i 2 čitača, vanjski čitač koji omogućuje otključavanje učionice i unutarnji čitač koji omogućuje evidenciju studenata, tako da sustav se može konfigurirati prema rasporedu, prema nekakvom pravilima ustanove, prema radnoj organizaciji, naročito zbog toga što nije samo isključivo vezan za nastavnike, nego i za nenastavno osoblje. Što se tiče evidencije nastave, ideja je da se može evidentirati i održana nastava koju su održali nastavnici, a isto tako i da se može evidentirati i prisutnost studenata koje se vidi po izvještajima za pojedini predmet. Sad, ono što problem s kojim smo se suočili, to je bio taj što je od 2023-2024. akademske godine su izašle nove studentske kartice. Uglavnom, svi kontroleri koji su postojeći na tržištu, oni su isključivo vezani za kontrolu pristupa i uglavnom koriste, njihov firmware uglavnom koristi ovaj MIFER Classic tehnologiju gdje je ID 4 bajta. Nama se tu pojavio problem sa većim, znači sa novim iksicama koji imaju 14 znakova, odnosno 7 bajtova i zbog toga smo napravili jedan sustav s kojim možemo istestirati, znači, same iksice, da možemo u biti mijenjati firmware kontrolera. Ovdje je prikazan, znači, razlika ono šta u biti čitači ovi očitavaju, šta šalju kontroleru, s tim da smo analizirali, znači, ID-ove i izvukli, znači, neke podatke koje se odnose na sam ID i jedne i druge kartice i temeljem toga smo u biti nadogradili firmware kontrolera, znači imamo svoj zasebni kontroler koji ima podršku za obe vrste kartica, s tim da nenastavno osoblje, znači, koristi iste RFID kartice za evidenciju radnog vremena, za otključavanje učionica i evidenciju nastave, studenti iksice i sve povezano sa ISSP-om, ISAK-om i sa ISVU kroz schedule sustav. Eto, hvala. Hvala. Vi ste sudjelovali zapravo i u 9. postoru, ali pozivamo doktoricu znanosti Vericu Budimir, ili? Ne? A Tomislav Seser, ok. Vi ste broj 9 i naš posljednji postor danas. Ovo danas nisam stavio šminku, pa zato kolegica nije mogla danas doći. U principu, kada smo razgovarali neformalno o ovoj temi, kolegica je rekla prije 20 godina kada se krenula baviti sa ovom tematikom, da je u ministarstvo slala 2 diskete podataka godišnje. A danas je to nekoliko puta više na mjesečnoj razini prema ministarstvu, prema AZVO-u,
prema sveučilištu i tako dalje. Stoga je ključno imati nekakve alate koji će omogućiti praćenje tih svih regulatornih zahtjeva i lakše savladavanje svih tih zahtjeva. Osim toga, ključno je da sustav osiguranja kvalitete na ustanovi bude razvijen kako bi ustanova mogla uspješno završiti proces reakreditacije. Digitalni alati u tom procesu su postali neizostavni upravo zbog te goleme količine podataka koje je potrebno pratiti i prezentirati kada dođe postupak reakreditacije. U tom procesu ključna su nam 4 nekakva segmenta. U digitalizaciji govorimo o sustavnom planiranju i praćenju velikog broja aktivnosti koje je jako teško pratiti nekakvim papirnatim putem i zato su nam digitalni alati od velike pomoći. Prikupljanje organizacija dokaza i povećana transparentnost i kontinuitet u tim procesima. Kod integracije digitalnih tehnologija cilj je onda kada prikupimo te sve podatke na lakši način ih analizirati, pratiti kako bismo mogli donijeti bolje informirane odluke za našu ustanovu. Naravno, praktične prednosti iz toga slijede da je poboljšana dostupnost i analiza podataka, ne morate tražiti po papirima i tako dalje, već je u digitalnim alatima puno lakše pristupiti željenim podacima. Kroz samu analizu onda se naravno javi potreba digitalne arhive da možete opet pristupiti svim tim podacima kada vam trebaju, da ne morate raditi razne izvještaje i trošiti vrijeme kada sami proces krene. U ovom primjeru koristili smo alat Schedule u kojem su vođeni svi procesi digitalizacije ustanove i ideja je bila napraviti centralni portal koji objedinjuje sve dionike tog procesa gdje mogu zajedno kolaborirati na tim procesima i iz tog sustava se generira automatski dakle ova 2 dokumenta, plan, izvještaj i sve popratna dokumentacija koja treba. Za eventualna pitanja potražite nas slobodno na posteru. Hvala.